Dobro večer, poštovani gledaoci u TV Ordinaciji. Večeras pričamo o malim boginjama ili poznatijeg naziva morbilima. Šta su morbili, jesu li opasni, kako se prenose, kad se proglašava epidemija, pitamo našeg gosta, to je dr. Radovan Bratić, epidemiolog sa Instituta za javno zdravlje Republike Srpske. Doktore, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Pozdravljam vas u studiju i gledaoci i slušaoce K3 televizije. Hvala. Vama nije ovo prvi put da gostujete kod nas, bili ste prošle godine, pričali smo o stanju nakon poplava. Mi vas uvijek pozovemo kad je stanje onako predalarmantno, nadam se da ovaj put to nije tako. Javnost je već upoznata da je u više gradova Republike Srpske proglašena epidemija malih boginja. U posljednjih par dana, koliko ja pratim, nije bilo nekih novih informacija, pa me interesuje, doktore, koja su vaša saznanja o toku bolesti na području Republike Srpske? Da, ja dolazim iz Instituta za javno zdravstvo i sam naziv kaže znači da se mi bavimo javno zdravstvenom djelatnošću. Prema tome, naš je zadatak između ostalog i obaveza da odgovorimo javnosti na javno zdravstvene probleme, kao što je ovaj, pomenuli ste, vezan za epidemiju morbila u Republici Srpskoj. U uvodu ću da kažem da zarazne bolesti, imam običaj, nerijetko da kažem, predstavljaju mnogo veću zdravstvenu i opšte društvenu problematiku, ne samo kod nas, nego uopšte u svijetu, znači veću problematiku nego što se to obično misli. Zašto? Zato što problem zaraznih bolesti nije statičan. Naprotiv, mikroorganizmi se stalno prilagođavaju u odnosu na ljudsku vrstu i nastoje u toj borbi da pobjede čovjeka. Epidemija morbila u Republici Srpskoj je nastala, da kažem, osnovni uzrok kao posljedica neprovođenja vakcinacije, odnosno nedostatka MRP vakcine u ratnom periodu od 90. do 95. godine. Mi u Republici Srpskoj nismo imali epidemiju posle rata, u stvari imali smo samo jednu 1998. godine u Tesliću, gdje je bilo oboljelih negdje oko 270. Ali, sad u Tesliću, primjera radi. Da, pa eto tako se desilo. Razlog je pojave epidemije nevakcinisanje djece, odnosno nepotpuno vakcinisanje. E sad, ova epidemija koja je počela kod nas negdje od sredine maja, prošle godine, ona se proširila iz federacije. U federaciji Bosne i Hercegovine epidemija je nastala negdje već u februaru mjesecu. Mi smo imali, znači, u maju u Modriči manju epidemiju morbila negdje sa 15 oboljelih. Ali sve do septembra nije bilo povećanja broja oboljelih. Stanje mirovalo. Bilo je stanje mirovanja, da bi onda u oktobru, novembru i decembru došlo do eksplozije, da kažem, broja oboljelih, sa najvećim brojem oboljelih u novembru i decembru, s tim da je u januaru već došlo do stagnacije, do smanjenja broja oboljelih. Tad je ubijeljen, ako se ne varam, bio najveći broj. Da, epidemija je registrovana u svim regijama Republike Srpske i čak u 33 opštine Republike Srpske. Do sada je registrovano oko 1900 oboljelih, s tim da je 73, odnosno 73 bolesnika su liječena bolnički, znači hospitalizovana, i tu se radilo o srednje teškim slučajima, a na sreću do sada nismo imali ni jedan smrtni slučaj zbog morbila. Da, kad kažete smrtni slučaj, znači da mogu biti smrtne. Jeste. Nekad davno, kad su se tek pojavili, izazivale su veliku smrtnost u svijetu. Zašto je to tako bilo? Da li zbog neadekvatnog liječenja? Čuli smo, znači, vakcinacija je uvedena kad? 70. godina. Da. Znači, izvinjavam se, i danas su, znači, mogući smrtni slučajevi. Na sreću, kažem, mi nismo imali ni jedan smrtni slučaj.
Sve u svemu, morbile ili krzamak nisu bezopasno oboljenje. Prvo da kažem u definiciji da je to akutno, zarazno, znači vrlo kontagiozno virusno oboljenje. Znači da od 100 izloženih svi budu inficirani, zato je znači vrlo kontagiozno, znači zarazno oboljenje. Uzročnik je, rekao sam, virus. Što se tiče epidemiologije, bolest se prenosi kapljičnim putem. A bolesnik je zarazan od tamo negdje pred kraj inkubacije, pa sve do momenta dok ne počne da bljedi ospa. Mm-hmm. A koliko traje inkubacija? Što se tiče inkubacije, ona traje negdje oko 10 do 12 dana. A sama bolest traje oko 15 do 20 dana, s tim da se u razvoju bolesti razlikuju tri stadijuma. Prvi je onaj kataralni stadijum, znači početni stadijum, drugi je osipni stadijum i treći je stadijum rekonvalescencije ili oporavka. U prvom kataralnom stadijumu, kao što sam naziv kaže, javlja se znači opšta slabost, glavobolja, jeza, malaksalost, povišena temperatura, čak od 38 pa do 40 stepeni, i javlja se isto tako žeđ, a onda se javljaju kataralni znaci. U konjuktivama javlja se suzenje očiju, fotofobija, pa se onda javlja osjećaj grebanja u grlu, bolovi u grlu, kašalj. I javlja se, da kažem, osip. Da, kao najkarakterističniji znak. Da, ali se javljaju se promjene i na unutrašnjosti i na sluznici usta, takozvane koplikove mrlje, koje izgledaju kao zrna sočiva na crvenoj podlozi. Veličine čiodne glave, znači su te promjene, koplikove mrlje, koje su vrlo bitan znak, ali nisu obavezan znak. Ali su, kada se pojave, znači onda su sigurno morbili. Dalje. I ta treća faza, da? I ta treća faza jeste faza rekonvalescencije koja traje oko 7 dana. Sve u svemu. Rekao sam da se u prvom stadiju već javlja povišena temperatura. Ali, poslije toga dolazi do mirovanja, međutim, u osipnom stadiju opet dolazi do skoka temperature. Opet do skoka, znači na visoku vrijednost od 38 do 40 stepeni Celzijusa, i ta visoka temperatura iscrpljuje bolesnika, normalno. Ona je u stvari dokaz, znači, temperatura je dokaz ili komplikacija, znači, ili ponovnog izbijanja ospe. Ospa izbija u naletima. Ona se prvo javlja, to obično majke primijete, ili pak staratelji djece, ona se prvo javlja iza ušiju, obično noću, pa onda na kosmatom dijelu glave, pa onda zahvata lice, vrat i silazi preko trupa na donje ekstremitete, na noge. Znači, ospa je ovalnog oblika, makulopapulozna, znači ovalnog oblika, promjene su veličine negdje zrna sočiva, čiodne glave, jasno ružičaste boje na crvenoj podlozi. Znači, na crvenoj podlozi koža je vlažna, topla, somotasta, otečena, tako da bolesnik ima izgled takav kao da plače. To je izgled plačne maske, sve u svemu. Znači, morbili su teško oboljenje. Ovdje sam govorio o srednje teškom slučaju. Međutim, mogući su i vrlo teški slučajevi sa hemoragičnom, sa krvavom ospom, ali je još najgore ako se pojave komplikacije. Koje mogu biti raznolike. Prvo mogu biti osnanje disanjih puteva, a to su najčešće bronhopneumonija, pneumonija, znači upala pluća, laringitis, to je naročito opasno kod male djece. Naravno što opasno, zato što su kod njih disani putevi uži, jel te, i onda ta kataralna upala, znači sa sekrecijom, još više sužava lumen disanjih puteva, tako da onda dijete, znači, ulazi u jednu kritičnu fazu gdje je neophodno liječenje. Znači, to je u pitanju
Ovdje sam, znači, govorio o komplikacijama što se tiče disanih puteva, ali su moguće komplikacije od strane, da kažem, uva grla i nosa, kao što su to sinuzitis, pa onda otitis, znači upala uva, sinuzitis upala sinusa i tako dalje, ali još je najgore ako se desi encefalitis, odnosno upala mozga, gdje dolazi do gubitka svijesti, konvulzija i tako dalje. Znači, mogući su vrlo rijetko i smrtni slučajevi, znači kod onih zapuštenih slučajeva gdje se dijete ne odvede na vrijeme ljekaru na liječenje. Evo, kako odnosno sad osoba ne odvede. Da, kad ste već spomenula osoba dok nisam zaboravila. Znači, ko češće oboljeva, mlađi ili stariji, odnosno muškarci ili žene? U ovoj epidemiji gdje imamo tačne podatke, tabele i grafikone, češće oboljevaju muškarci, odnosno češće su oboljevali do sada negoli osobe ženskog pola, negdje oko 54% su muškarci, a 46% su osobe ženskog pola. Dalje, logično je da više oboljeva gradsko stanovništvo zbog smještaja koji je gust u gradovima, više negoli u selima. I dalje, ono što je vrlo bitno, ko je oboljevao? Oboljevali su u stvari po pitanju vakcinalnog statusa. Osobe koje nisu vakcinisane uopšte, znači govori se o ratnom periodu i neposrednom poratnom periodu, ili su pak nepotpuno vakcinisane. Odnosno, vakcinisane samo jednom dozom. Jednom bez revakcinacije. Tako je. Ili pak nemaju dokaza da su vakcinisani. Ili pak četvrta mogućnost je da nisu preležale bolest. Nisu preležale tu bolest, znači, a nisu vakcinisane. A osoba koja preleži, da li ih može ponovo dobiti? Da, pa to, ako je preležala, onda ne. Možda neki drugi oblik? Da, ne onda. Ali suština je u tome da je do pojave ovako velikog broja oboljelih došlo zbog neprovođenja vakcinacije u ratnom periodu. Jer kome je tada, da kažem, bilo do vakcinacije kada su ljudi napuštali svoj zavičaj. Zavičaj je metafizički pojam. Nije lako napustiti zavičaj. Onda su došli u druge sredine. Zdravstvo nije moglo da nabavi vakcine i tako dalje. Znači, prvenstveni razlog ovako masovne epidemije, pojave epidemije morbila, jeste nedostatak vakcine i neprovođenje vakcinacije u ratnom periodu. Isto tako smo imali prethodnu epidemiju rubeole i parotitisa, odnosno zaušaka, to je bilo u periodu. Ali to je sve u istoj, znači, vakcini? Da, to je bilo 2009. Pa onda 2010. 11. 12. smo imali epidemije rubeole ili crvenke. Isti je razlog, jeste. A šta je sa onim roditeljima? Evo, poznato je da u zemljama zapada da vakcinacija nije obavezna, kod nas je obavezna, pa ima roditelja koji ne bi željeli da vakcinišu djecu baš možda iz razloga što se plaše vakcine, pa ne znam, bilo je slučajeva da su vakcinisani, a opet oboljeli od tih zaraznih bolesti. Mislim, kako to sve komentariše? Da, svaka zemlja uređuje vakcinaciju svojim zakonskim propisima, što znači i mi u Republici Srpskoj, sasvim je razumljivo da smo uredili vakcinaciju odavno, bila je uređena i u bivšoj zemlji, zakonskim propisima, znači našim zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, kao i pravilnikom o imunizaciji i hemioprofilaksiji. Ovdje moram da objasnim u stvari. Prvo, kako se provodi ta obavezna ili redovna vakcinacija? Kad se ona vrši? Ona se vrši kada dijete napuni 12 mjeseci, odnosno godinu dana, tačnije rečeno u 13. mjesecu, a revakcinacija je prilikom upisa u osnovnu školu, znači u 6. godini. Koliko ima revakcinacija? Jedna ili dvije? Jedna. E sad, u ovoj epidemiji, kao i u svim epidemijama koje se desi, ključna mjera jeste dodatna vakcinacija. Znači, mi smo, shodno našim zakonskim propisima, uredili naredbu o dodatnoj vakcinaciji, MRP vakcinom, znači svih osoba koje su iz bilo kojih razloga, ali ovdje su ključni ti, znači, ratni razlozi, kada nije bilo vakcine,
Znači, mi smo uredili dodatnu vakcinaciju kojom smo rekli da je obavezno da se vakcinišu sva djeca. Kad nije kasno primiti vakcinu? Dobro pitanje. Znači, baš sam htio da kažem. Znači, obavezna je dodatna vakcinacija za sve osobe od navršene jedne godine do navršenih 19 godina. U obaveznim vakcinacijama se vrši, rekli smo, kad se navrši jedna godina. Dobro, i u šestoj godini. Da. A je sad recimo, moguće, ako nije tad, da. Moguće i do 14 godina. Ali ovdje se zbog epidemije, da kažem, zbog te situacije koja nije redovna, produžava taj period do 19 godina. Znači sve osobe od navršene godinu dana do navršenih 19 godina koje nisu vakcinisane uopšte sa tom vakcinom. Ili su nedovoljno vakcinisani, odnosno vakcinisani samo jednom dozom ili nemaju dokaza da su vakcinisani. Oni su znači u obavezi da se vakcinišu. Zato smo mi blagovremeno uputili već u maju mjesecu, prilikom pojavljene prve epidemije u Modriči, uputili smo dopis, znači, Domu zdravlja kao i svim domovima zdravlja i vakcinalnim centrima da se pregledaju svi vakcinalni kartoni ovih osoba, jel te, od navršene 1 do 19 godina i u tim slučajima gdje se utvrdi da neko, da neka osoba, da se pozovu te osobe, znači ako se utvrdi... Dobro, ali roditelji imaju interes u valjda. Da, ali ključno je prvo da se pregledaju vakcinalni kartoni i da se vidi ko nije uredno vakcinisan. Ako se utvrdi da nije uredno vakcinisan, odnosno da nije nikako primio ili primio samo jednu, onda se oni pozivaju u vakcinalne centre, znači oni su pozivani bili i pozivaju se i dalje. I kada se pozovu, onda se izvrši normalno vakcinacija. Nadalje, šta je još institut radio? Institut je u tim mjerama naredio da se izvrši epidemiološko ispitivanje i anketiranje svakog slučaja oboljenja. Znači da se svaki slučaj anketira. Dalje, da se pojača nadzor nad kontaktima. Dalje, da se u školama i vrtićima provede opet epidemiološko ispitivanje, da se ukaže na problem, da se djeca jave tamo u vakcinalne centre. Znači da se vidi da li su, sa kojim ciljem da se vidi da li su vakcinisani uredno ili ne, i ako nisu vakcinisani da se preduzme mjera dodatne vakcinacije. Također su pojačane sanitarno-higijenske mjere, to su one opšte mjere koje imaju izvjestan značaj kao što su čišćenje, da. Provetravanje prostorija i tako dalje. Ali je ključna, sve zarazne bolesti u pitanju. Tako, ali je ključna, zato što je to kapitalna bolest, ali je ključna mjera vakcinacija. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske i dalje prati epidemiološku situaciju po pitanju ove bolesti. Stalno smo u kontaktima, znači, sa higijensko-epidemiološkim službama domova zdravlja, a oni, znači HS službe skraćeno, domova zdravlja, zajedno sa infektivnim odjeljenjima bolnica, odnosno infektivnim klinikama, jel te, oni provode potrebne mjere, znači i liječenja koje je obavezno bolesnika. Da li postoje predispozicije za oboljevanje? Pričali smo, znači, možda migracija stanovništva, što se tiče pola nije ustanovljeno sad, možda muškarci više nego žene, ali postoje li baš neke sad predispozicije, neke generalne možda? Pa ovdje je situacija jasna, znači, ko će da oboli od morbila i ko obolijeva u ovoj epidemiji? Znači, osobe koje nisu vakcinisane ili su nedovoljno vakcinisane ili pak osobe koje nisu preležale bolest. Da. Znači, oni obolijevaju. To je suština. Ma da. Znači, što se tiče terapije, simptomatska terapija? Jeste, obzirom da je to virusna bolest, terapija je znači samo simptomatska, što tu terapiju znači provode ljekari, infektolozi, a to je znači borba protiv visoke temperature, borba protiv respiratornih problema, znači disanje puteva kojih ima, i protiv kašlja i tako dalje.
Vratit ćemo se malo na uspostavljanje dijagnoze. Da li je teško uspostaviti dijagnozu s obzirom da se radi onako o simptomima koje imaju i ostale zarazne bolesti, pa ne znam, varičele, vodene ospice, pa šarlah, pa sve su to nešto popraćeno osipima. Da li je teško uspostaviti dijagnozu? Nije teško uspostaviti dijagnozu. Institut za javno zdravstvo ima akreditovanu laboratoriju za dijagnostiku morbila. Zaboravio sam to reći da je institut blagovremeno uputio, znači, dopis HS službama domova zdravlja, odnosno domovima zdravlja, da se od svih sumnjivih, znači ako dođe osoba koja je sumnjiva na morbile, da se uzme uzorak krvi. Neću sad da pričam o tim detaljima kako se uzima krv. Znači uzme se uzorak krvi i transportuje se u Institut za javno zdravstvo, gdje se onda ustanovi, znači, serološkim putem, znači porastom titra antitijela, znači ELISA testom se dijagnostikuje ova bolest. Ponavljam, znači, institut ima laboratoriju koja je certifikovana za ovu dijagnozu. Samo je, znači, na doktorima, odnosno na zdravstvenom osoblju, ta obaveza da izvade krvi, da transportuju kod nas i kod nas se izvrši dijagnoza ove bolesti. Da, evo, nakon sve ove priče, da li imaju građani, odnosno roditelji, ako govorimo o maloj djeci, da li imaju razloga za zabrinutost? Sad, evo, kako stvari stoje, znači, nema nekih novih slučajeva zabilježenih. Mogli bismo očekivati da je epidemija jenjala, je li tako? Ovako, opreza nikada nije dosta. Opreza uvijek nedostaje. Savjetujem roditeljima i ako su u pitanju djeca, odnosno omladini i odraslima ako su u pitanju oni, da se kod pojave ovih simptoma koje sam malo prije napomenuo, znači, da ponovim opet, znači, ako se javi opšta slabost, malaksalost, jel te, ovi kataralni znaci o kojima se govorio, povišena temperatura, jel te, a naročito ako se pojavi ospa, znači, da se već prilikom pojave ovih kataralnih znakova i simptoma u prvom stadijumu, da se jave svom porodičnom ljekaru, koji će onda, znači, da ocijeni o čemu se radi, da ocijeni, znači, i da procijeni, i ako je u pitanju, znači, ova bolest, da preduzme sve potrebne mjere. A zaraženi definitivno ne bi trebao izlaziti, znači, trebao bi biti u izolaciji. Rekli ste da je, znači, pred kraj inkubacije zaraza. Da, pa izolacija je vrlo bitna mjera. U ostalom, kažem, morbili nisu laka bolest. Ima i lakših slučajeva, ali uglavnom su u pitanju srednje teški slučajevi i ti bolesnici, znači, i oni sami osjećaju, znači, zbog te opšte slabosti, malaksalosti, povišene temperature, i oni sami osjećaju da nisu za izlazak. Da. Prema tome, izolacija je vrlo bitna mjera. I kažem, ključna je stvar da se na vrijeme jave doktoru, jer, kažem, ne zna se nikad kakav oblik može biti. Da li će biti neki teži oblik bolesti ili će pak doći do komplikacija koje mogu biti vrlo teške. Onda je najbolje otići na vrijeme ljekaru da se, da kažem, spriječe neki neželjeni događaj. Kada su opšte zarazne bolesti u pitanju, šta evo, recimo, Institut za javno zdravstvo može preduzeti, znači, u nekoj prevenciji ili te neke predepidemijske mjere? Pa sve zavisno od vrste zarazne bolesti. Znači, zavisi da li su u pitanju bolesti disanih puteva, da li su u pitanju crijevne zarazne bolesti, da li su u pitanju ove transmisivne bolesti koje prenose insekti ili pak neke druge vrste zaraznih bolesti. Znači, zavisno od vrste zarazne bolesti ili su to zoonoze koje se prenose sa životinja, preduzimaju se i odgovarajuće mjere. Ali, zna se uvijek da je bolje, uvijek je bolje spriječiti nego li liječiti. Već u 13. vijeku je bila poznata izreka da je bolji gram prevencije nego kilogram liječenja.
slikovito rečeno, a naročito ako je u pitanju vakcinacija, koja je najefikasnija, najisplativija mjera u zdravstvu, institut, s jedne strane institut preduzima mjere, a s druge strane država treba da preduzima mjere. Znači, prvo, država treba da preduzima mjere u smislu, da kažem, poboljšanja životnog standarda stanovništva, u smislu poboljšanja higijenskih prilika, opšte životnog standarda i tako dalje i tako dalje. A onda ove institucije, preventivne institucije preduzimaju niz mjera, znači, za sprečavanje pojave zaraznih bolesti, a ili pak niz mjera za suzbijanje zaraznih bolesti kad već dođe do zarazne bolesti. Dobro, to je već lakše, da tada imate već konkretan problem. Jeste. Ali interes ima, recimo, ko uopšte određuje uvođenje novih vakcina? Ja koliko se sjećam, meningitis, on isto skoro uveden. Vakcina protiv meningitisa, ali tako? Pa ovako, mislim, relativno skoro, ako su uzme neki period od 70. godina. Pa, ko uopšte određuje, znači? Dobro je pitanje. U stvari, potrebu za uvođenjem novih vakcina uvodi struka. Struka. Odnosno... Dobro, pretpostavljam da to sve krene od Svjetske zdravstvene organizacije i vi usvajate, ali ko u državi konkretno? Da, konkretno, znači institut sa Ministarstvom zdravlja. Da. Rekao sam, znači, struka. Institut u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i normalno da sarađujemo sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom, UNICEF-om i svim evropskim i svjetskim međunarodnim organizacijama koje su odgovorne za taj posao. Sve u svemu, znači, određuje struka. Znači, mi ovdje procjenjujemo konkretno stručnjaci u institutu, prvenstveno epidemiolozi, na osnovu naše patologije zarazne bolesti. Ako se sad javlja. Znači, na osnovu epidemiološke situacije sadašnje i procjena u budućnosti. Mi, znači, u saradnji sa Svjetskom zdravstvenom, prvo kod nas, u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, a onda sa međunarodnim organizacijama, Svjetskom zdravstvenom i UNICEF-om. Znači, mi određujemo da li postoji potreba uvođenja neke vakcine ili pak ne. Tako je uvedena vakcina protiv hemofilusa influence tipa B, protiv ovoga hepatita, akutnog virusnog hepatita tipa B. Zašto? Zato što je procijenjeno da te bolesti sve više predstavljaju problem u našem podneblju, konkretno u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. I zato smo procijenili da je neophodno da se uvedu te vakcine, zato što nemali broj ljudi obolijeva od tih bolesti, a mogu se desiti i smrtni slučaj, i dešavaju se. Da, ili virusni meningitis isto, koji je vakcina uvedena, ali nažalost koliko tipova virusnog meningitisa se javi. Da, isto tako, da, dobro ste to pomenuli. Uvedene su i neke druge vakcine, nisam htio da vas zamaram sa detaljima kao što je pneumokokna i meningokokna, ali ove su obavezne, ove koje sam malo prije napomenuo. Znači... Da, jer ima nekih bolesti koje su odavno izumrle, recimo kod nas u većem dijelu svijeta, a u nekim dijelovima svijeta ih još uvijek ima i izazivaju veliku smrtnost. Ali dobro, mi smo već zaboravili i kugu, i koleru, i lepru, ili ne znam ni ja, ali ih ima još. Pa u vezi sa tim bih htio da kažem sljedeće. Neke su bolesti, znači, iskorijenjene, eradicirane, neke. Kao što je, recimo, variola vera, velike boginje. Neke su eliminisane, odnosno svedene na minimum, kao što je to, recimo, difterija. A kod treće vrste bolesti je značajno smanjen morbiditet, odnosno obolijevanje. Ali uspjesi koji su se desili u prošlom vijeku, da kažem, su na izvestan način opustili ne samo da kažem javnost, nego i ljude, zdravstvene radnike, odnosno
stručnjake iz ove oblasti. Pa je u vezi sa tim došlo do zapostavljanja upotrebe nekih vakcina. Međutim, odmah se to vratilo. Ponovnom, da kažem, ponovnim porastom broja oboljelih od tih bolesti. Da. Tako se recimo mislilo za tuberkulozu, na primjer. Da. Pa i to, kad se spomenuo. Da će se čovečanstvo razračunati sa tuberkulozom i da će pobijediti tu bolest. Međutim, mogu li reći da se zaboravilo na to da je tuberkuloza prvenstveno socijalna bolest. Znači, da je to bolest onih ljudi gdje su teški socijalno-ekonomski uslovi života, gdje je opšti pad životnog standarda, loša ishrana, nezadovoljavajuće stambene prilike itd. I s tim u vezi, znači, je došlo do ponovnog porasta tuberkuloze. Znači, u nekim zapadnoevropskim zemljama je bila ta vakcina izbačena iz upotrebe. Pa se opet se došlo na stanovište da je treba opet uvoditi. Da, i dolazi do migracije stanovništva, do miješanja vakcinisanog sa nevakcinisanim stanovništvom. Upravo to jeste u stvari. I još da se nadovežem na te vaše konstatacije, i dolazi u stvari do povećanja broja osjetljivih osoba na tu zaraznu bolest. I onda u vezi sa tim dolazi do importovanja, znači, virusa u tu populaciju, u te osjetljive ljude i porasta, odnosno akumulacije broja osjetljivih. I onog momenta kada broj osjetljivih postane veći od broja onih otpornih, onda dolazi do eksplozivne pojave broja oboljelih, odnosno do masovnog širenja bolesti i do pojave epidemija. Da, čeka pogodan trenutak kad će da... Interesuje me, kad se epidemija proglašava? Čitala sam, znači, 5 oboljelih, to je to. Epidemija, odnosno proglašavanje epidemije, zavisi od vrste bolesti. Kod nekih bolesti koje imaju veliku smrtnost, dovoljno je da budu 2-3 povezana slučaja i to se već proglašava epidemijom. Međutim, kod drugih epidemija zaraznih bolesti, na primjer kod gripe, standard je 500 oboljelih na 100.000 stanovnika itd. Tako da kažem da to zavisi od vrste zarazne bolesti. I čini mi se i kako to mi shvatamo, jer kad spomenu ste gripu, pa niko i ne spominje, ne znam, epidemija gripe, to je nešto što se dešava svake godine. A sad kad se spomene epidemija morbila, pa čak i ako su 3 slučaja, to je već zabrinjavajuće. Pa jeste, mi svake godine imamo epidemiju gripe, ali obično se pojava epidemije gripe dešava negdje u februaru. Znači, negdje u februaru se obično dešava. Je li već krenula? Pa nije još, ali kažem, u posleratnom periodu, prateći između ostalog i epidemije gripe, uočili smo da najčešće počinje u januaru, ali još češće u februaru ili pak tek u martu. A kad vi preporučujete, evo kad već spomenuste gripu, kad je preporučljiva vakcinacija? Kada je u pitanju grip, najbolje je da se vakcinacija izvrši već tamo polovinom oktobra. Znači, tad počinje vakcinacija. Polovinom oktobra, pa znači druga polovina oktobra, novembar, najbolje tada. Zašto? Da prođe dovoljno vremena da se stvore antitijela, tako kada ljudi dođu u stvarni susret sa virusom gripa, znači da onda već postoje gotova antitijela. Jeste. Kod nas se svake godine provodi u institutu, odnosno u Republici Srpskoj se provodi vakcinacija protiv gripa, i to besplatna vakcinacija za one kategorije, da kažem, teških bolesnika, kao što su to maligni tumori, odnosno ako je u pitanju rak,
pa onda ako je u pitanju šećerna bolest, i to kod inzulin zavisnih dijabetičara, pa onda kod onih bolesnika, da ne ulazim u detalje, kod koji su rađeni, znači kod srčanih bolesnika, kod koje su rađene određeni hiruški zahvati na srcu, ali i još kod nekih drugih bolesti. Međutim, poželjno je i da sve osobe iznad 65 godina starosti dobiju vakcinu protiv gripa, ali evo, ona se plaća, a isto tako je poželjno da dobiju osobe koje rade u javnim institucijama, znači šalterski radnici u poštama, bankama, kao i sve one osobe koje smatraju da trebaju da dobiju vakcinu protiv ove bolesti. Da, i koji će doći u dodir, da. Da. Evo, napravit ćemo sad predah uz reklame, pa nastavljamo sa emisijom. Zdravstvena ustanova Kuća zdravlja dr. Marjanović. Brigu o vašem zdravlju prepustite nama. Decenija uspješnog rada u službi pacijenta. Na dvije lokacije, u Prnjavoru i Banja Luci, na raspolaganju vam stoje porodični doktori i specijalisti svih medicinskih disciplina. Moderno opremljeni sa najsavremenijim dijagnostičkim uređajima, pružamo vrhunske zdravstvene usluge našim građanima. Najkraći put do vašeg zdravlja. Zdravstvena ustanova Kuća zdravlja dr. Marjanović. Nova sedmična ponuda u svim Fortuna marketima u Banja Luci, Prnjavoru, Gradišci i Srpcu. Pileća posebna Fortuna 350 grama 0,95, Gold šunka Pekabesko kilogram 8,99, Delikates šunka Pekabesko kilogram 8,99, Čajna Pekabesko 1 kilogram 13 maraka 89, Dimljena slanina kilogram samo 8,99. Mali račun, velika sreća, Fortuna market. Opet ta glavobolja i visoka temperatura. Vrijeme je za Gripoštan C. Gripoštan C, jedinstvena formula sa vitaminom C, olakšava kijavicu, glavobolju i stanje povišene temperature. Djeluje brzo i jača imunitet. Pravo rješenje. Gripoštan C. Svako dobro. Hemofarm. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijest i indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima posavitujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Velika akcijska prodaja u Građ Prometu. Garažna mjesta po najpovoljnijim akcijskim cijenama u stambeno-poslovnom objektu Dijamant u lamelama D5, D6 i D7. U ponudi je i poslovni prostor u Banja Luci kod tržnog centra Tropik. Sve informacije možete dobiti na brojeve telefona 053-242-373 ili na e-mail adresu gpdoo.komercijala@gmail.com. Gradite sa nama, gradite sigurno. Građ Promet Doboj. Evo, poštovani gledalci, TV Ordinacija u toku. Razgovaramo o zaraznim bolestima, odnosno zaraznoj bolesti morbilima ili malim boginjama. Naš gost je dr. Radovan Bratić, epidemiolog sa Instituta za javno zdravlje Republike Srpske. Ukoliko imate pitanja u vezi ove teme ili uopšte iz jedne široke oblasti zaraznih bolesti, što virusnih, što bakterijskih, pitajte nas na kontakt telefon 051-640-460. Evo, doktor, u ovom drugom dijelu emisije. Vratit ćemo se opet na vakcinaciju. Koliko je ona svrsishodna, koliko je potrebna, ima i dijela javnosti koji su protiv, ali prvo ćemo da se vratimo na te prapočetke. Pojavu morbila negdje u 15. vijeku, ako se ne varam, da su se tad pojavile i da su u to vrijeme pa sve do pojave vakcinacije da su izazivale ogromnu smrtnost u svijetu kao i sve ostale zarazne bolesti. To smo pričali malo čas o tome. Onda je došla vakcina, taj se broj znatno smanjio, pa nam reci nešto o tome. Ponavljam, vakcinacija je ključna mjera za sprečavanje i suzbijanje onih zaraznih bolesti za koje postoji vakcina. Znači, naučno je dokazano da su, zahvaljujući vakcinaciji, spašeni milioni života širom zemaljske kugle. Ovdje sam zaboravio samo da kažem da kada je u pitanju vakcinacija protiv morbila,
Rekao sam kada se ona radi, ova obavezna, i rekao sam za ovu vanrednu, koje su to opšte kontraindikacije, ko ne smije da primi, a koje posebne. Znači, opšte kontraindikacije su prvo akutna zarazna bolest. Znači, ako neko boli od neke akutne zarazne bolesti, onda ne treba da primi vakcinu dok ne prođe ta bolest. Isto tako, febrilno stanje, znači temperatura povišena, ako je od 37,5 do 37,8 i viša temperatura, onda takve osobe ne trebaju da prime vakcinu. Znači, za ove dvije kategorije ne trebaju da prime dok ne prođe zarazna bolest, odnosno temperatura, to je obično oko 3 do 7 dana kada doktor onda poziva te osobe na vakcinaciju. I treći razlog jeste anafilaksija, odnosno preosjetljivost na vakcinu ili bilo koje komponente vakcine. Međutim, ovo su opšte kontraindikacije za sve zarazne bolesti. Ali obzirom da je ovo živa vakcina, znači ovdje postoje i druge opšte kontraindikacije. A to su stanje smanjene otpornosti iz bilo kojih razloga, odnosno stanje imunodeficijencije. Dalje, limfomi, znači leukemija, maligni tumori, zračenje, upotreba citostatika i upotreba kortikosteroida u dozama većim od 3 mg na kilogram tjelesne težine na dan. I još jedna vrlo bitna kontraindikacija jeste graviditet, odnosno trudnoća. Trudnoća, zato se djevojčice, znači djevojčice, odnosno djevojke, treba pitati da li su eventualno trudne, odnosno da li im je izostao menzes. Znači, u momentu vakcinacije ne trebaju da su trudne, niti za sljedećih mjesec dana smiju da zatrudne. Zašto? Zato što ova druga komponenta, znači ovo je morbili rubeola, parotit, rubeola komponenta može da ostavi posljedice na plod, u utrobi majke, u smislu, znači, teratogenog efekta, odnosno u smislu nastanka malformacija ploda, odnosno deformiteta ploda i tako dalje. Znači, iz te MMR vakcine, u stvari, rubeola, antitijela rubeole bi mogla izazvati eventualne posljedice. Tako je. Tako je. Da, to je znači vakcina za morbile, za ušnjake i rubeole. Jeste, znači, svi ostali mogu da prime tu vakcinu. Znači, sve ostale osobe. Znači, ostalo su lažne kontraindikacije. Ovo su, znači, prave kontraindikacije i te osobe, znači, ako je u pitanju, rekao sam, akutna zarazna bolest i febrilno stanje, pozovu se za 3 do 7 dana da dođu ponovno. Ako je u pitanju preosjetljivost, onda ne trebaju da prime vakcine. I ovo sam nabrao malo prije za maligne tumore i tako dalje. Evo, interesuje me, i graviditet. Znači, vakcinacija, to je unošenje umrtvljenih antitijela tih bolesti, je li tako? U stvari, šta vakcinacija predstavlja? Unošenje mrtvih antigena, znači dijelova mikroorganizama, ili pak živih, ali oslabljenih, toliko oslabljenih da ne mogu da izazovu bolest kod osobe kojima se daju. Ali, kako ste spomenuli, te kontraindikacije, ukoliko je osoba slabijeg imuniteta. Da, to se zna. E sad, šta je tu suština? Ti antigeni, znači, koji su iz umrtvenih bakterija ili onih oslabljene virulencije, oni izazivaju stvaranje antitijela kod osobe vakcinisane. I tako da onda, kada dođe ta osoba u stvarni susret sa tim uzročnikom, recimo, ako osoba dobije, koja boli od tuberkuloze, dobije BCG vakcinu, ili recimo kod morbila, kada osoba dobije vakcinu protiv morbila, onda kada dođe u stvarni susret sa uzročnikom morbila, znači onda ima već spremna, gotova antitijela koja, znači, ulaze u borbu sa tim uzročnikom i koja na kraju ne dozvoljavaju pojavu bolesti. Da. Evo, rekli smo, znači, trudnice nikako. Ali šta će se desiti ukoliko, recimo, trudnica se zarazi morbilima? Ne govorimo sad o vakcinaciji, već govorimo o da se trudnica zarazi morbilima ili nekom drugom zaraznom bolestu. Eto, recimo rubeolom ili ne znam. Da, da. E pa onda, vidite nešto, ako dođe do pojave te bolesti, onda opet, znači, mora se javiti svom ljekaru, jel te? A onda ljekar
porodični upućuje tu osobu, tu trudnicu, kome treba. Znači, treba uputiti ginekologu. Može li u tom slučaju biti zarazna bolest štetna za dijete? Znači, ginekolog treba da ustanovi koji je to mjesec trudnoće. Da procijeni sve rizike u vezi sa tim i onda on donosi konačnu odluku šta raditi. U pogledu te osobe koja se javila. Znači, šta raditi u pogledu te trudnoće u stvari. Da. Rekli ste, znači, sad tu donju i gornju granicu vakcinacije, znači sad navršeni 12 mjeseci života, odnosno do 19. godine. Šta poslije? Znači, osobe koje nisu nikako vakcinisane, pa ne znam, nakon 19. godine, 20, 30, 50. Da, vakcina se, znači, ne smije davati izvan toga. A zašto ne izvan tog vremenskog intervala? Pa, stručno i naučno dokazano da bi to bilo štetno. Znači, da bi to moglo da dovede do posljedica. Neću vas zamarati sa tim detaljima, ali uglavnom struka i nauka je rekla da je to taj interval, posle toga ne. Sad kažem, ako se desi pa obole te osobe, znači oni se opet moraju javiti svom porodičnom ljekaru, a porodični ljekar znači upućuje takvu osobu infektologu koji će preduzeti mjere liječenja. Da. Evo, kod ove vakcine MMR, to su te takozvane trovalentne vakcine. Otkud sad da se te tri vakcine, odnosno ta tri uzročnika, kombinuju u jednu vakcinu? Da li zbog sličnosti, da li zbog toka bolesti, zbog čega su one stavljene zajedno? Jer ima, čuli smo, ima i petovalentnih, ne znam. Da. Te bolesti, znači morbili, rubela i parotit, su vrlo česte bile, a i danas se javljaju u dječjem uzrastu. Opet često se poziva na struku, znači struka je odredila, došla do zaključka, znači da djeca često obolijevaju od tih bolesti i zato su ukomponovane ove tri vakcine u jednu. Zašto? Pa prednosti su zato što je bolji efekat ako se daju zajedno, a dalje manje se djeca izlažu pozivanju, davanju vakcina i tako dalje. Šta je sa petovalentnim? Koliko su one opravdane? Pa one su zbog ovih razloga koje sam rekao izuzetno opravdane. Samo se sad postavlja pitanje da li se one mogu nabaviti ili ne. Institut je predložio obavezno uvođenje ove petovalentne vakcine. Međutim, postoje problemi u nabavci vakcine. Institut kaže koliko treba te vakcine. Mi uputimo taj dopis ministarstvu, fondu. E sad, problemi su u nabavci. Jer mi smo mala zemlja. Treba stati u red pored velikih. Recimo, koliko treba vakcina recimo za Kinu, za Indiju, za velike zemlje, za Rusiju i tako dalje. Mi smo, kažem, mali po broju stanovnika. Postoje problemi u nabavci ove koje sam rekao, nije lako stati u red pored velikih, a onda postoje tu administrativne teškoće, nije to lako ni finansirati i tako dalje. Mada kažem, svaki dinar koji se uloži u prevenciju, a posebno u vakcine, se isplati više od 20 puta. Da. Nego kad dođe do liječenja oboljelih, jer liječenje normalno podrazumijeva finansiranje liječenja. A osim toga, znači, ako oboli veliki broj ljudi, znači, daju se velika financijska sredstva za njihovo liječenje. S druge strane, smanjuje se produktivnost, jer roditelji te djece moraju da budu uz djecu, da ostaju s posla. Ako su odrasle osobe bolje, onda oni moraju da ostaju s posla. Znači, smanjuje se produktivnost i tako dalje.
Pa evo, rekli ste za morbile, znači najmanje 10 dana da je on bukvalno odsutan. I ne znam, ili škole, ili sa posla. Da, da. Da, jer uvijek ima za i protiv. Evo kad je ta vakcinacija u pitanju. Ima mnogo onih koji su protiv vakcinacije, koji do duše kod nas je vakcinacija obavezna i u tom slučaju izvršćemo tu obavezu, ali eto ima roditelja koji ne žele da vakcinišu djecu i čak čitala sam, ne znam, po tim raznoraznim forumima komentare roditelja, pa ne znam i povezanost teme MR vakcine sa autizmom pa sa sljepilom kod djeteta. Uvijek postoji borba između dobra i zla. I ona je vječna i bit će vječna. Kratko rečeno, naučnici, odnosno nauka i iskustvo do sadašnje je pokazalo sve ogromne prednosti vakcinacije. Ogromne. Nad onim stavom gdje se ne vrši vakcinacija. Zna se da u zemljama, da u mnogim zemljama, u siromašnim zemljama Azije i Afrike, gdje se ne vrši vakcinacija, da stanovništvo masovno obolijeva od zaraznih bolesti i umire i u današnje vrijeme. Znači, u tim zemljama se ne može obezbijediti vakcina ili se ne vrši vakcinacija iz raznih razloga. I tu postoje veliki i veliki problemi. Zašto se zemlje Zapada opiru vakcinaciji? Pa kažem, uspjesi koji su postignuti uvođenje vakcina su, da kažem, na izvestan način i sve dobrobiti koje su u vezi sa tim povezane, su na izvestan način dovele do opuštanja i do stava da ne treba tako rigorozno provoditi vakcinaciju u nekim zemljama. Što se opet vratilo povećanim brojem oboljelih od tih bolesti protiv kojih se nije vršila vakcinacija. Ali kažem, antivakcinalni lobi i sebi poznatih razloga, ali neutemeljenih razloga. Znači, stručno neutemeljenih razloga, znači i sebi poznatih neutemeljenih razloga rade ono što rade. Da. Evo, na samom kraju smo emisije. Počeli smo onako relativno zabrinjavajućim tonom, ali nadam se da nema razloga za brigu. Pa vas molim ovako jednu poruku ili neki apel našim gledaocima, zabrinutim roditeljima. Pa za svaki problem u životu, kao i za ovaj problem sa morbilima, je ključna stvar da se čovjek, odnosno u ovom slučaju, znači zdravstvo i posebno javno zdravstvo, ali i uopšte zdravstvo, znači da se organizovalo, znači ključna stvar da se organizujemo, da se borimo i da istrajemo. Prema tome, mi ćemo se boriti sa ovim problemom i istrajati. U sigurni smo rukama, je li tako? Pa, dobro ste to rekli, ali rekao sam, znači, ključno je, znači, da smo se na vrijeme organizovali, ali viša je sila, nedostatak vakcine u tom ratnom periodu, pa je došlo do pojave epidemije. Ali smo se mi ipak na vrijeme organizovali, borit ćemo se i istrajati na rješavanju ovog problema. Doktore, hvala vam na vašem gostovanju. Veliki pozdrav vama, vašim kolegama sa instituta, pogotovo vašem novo izabranom direktoru instituta. Nadam se da će biti još prilike za gostovanje vas i vaših kolega. Hvala vama i opet na kraju pozdravljam gledaoce vaše K3 televizije. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, pratili ste TV Ordinaciju. Vidimo se sljedeće sedmice na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada prijatno.